Ljubav prema gitari i muzici Elvisa Sivčevića gaji od djetinjstva uz predan rad i učenje, kako uz domaće, tako i svjetske majstore na gitari. Za svoj rad kao srednjoškolac i student je osvojio prve i specijalne nagrade na mnogim takmičenjima. Nastupao je širom Evrope kao solista i kao član orkestra Rotterdamske filharmonije i ansambla Mediteran Sundance. Lukavačkoj publici već se predstavio nekoliko puta, a u okviru manifestacije Jesen u Lukavcu 2022. u organizaciji Centra za kulturu, ljubitelji lijepih nota imali su priliku ponovo uživati u izvedbama ovog umjetnika. Drago mi je da imam priliku da sviram solistički koncert u Centru za kulturu Lukavac. Večeras ću izvesti djela Johana Sebastiana Baha, Vincenta Asencija i još pokoju kompoziciju. Biće neke transkripcije Isaka Albeniza. I pošto je godišnjica, kako je preminuo Roland Dian, jedan od najvećih gitarista modernog vremena, izvešću njegovu kompoziciju Foco iz sonatine Libre. Drago mi uvijek da nastupam u Lukavcu, evo i ovom prilikom pozdravljam sve gledaoce i slušaoce radio televizije Lukavca. Lukavac je meni vrlo drag, i tako da ovdje sam na domaćem terenu i uvijek malo ima više treme na domaćem terenu, ali uvijek mi je veliko zadovoljstvo pošto vidim dosta dragi ljudi i bude uvijek predivan koncert. Obzirom da je doba pandemije spriječilo promociju albuma i već urađenih spotova, u narednom periodu Sivčević će nastaviti sa promocijom, ali i drugim planiranim koncertnim aktivnostima. U četvrtak Vedrana Šimića na otvorenju Gitar Festa u Sarajevu, poslije toga jedan koncert u Frankfurtu i tako, eto, ja se nadam da će ova neka mini turnejca onako i nas muzičare probuditi. Malo smo se više okrenuli kući snimanjem nekim live streamovima i ipak koncert je nešto što ne može zamijeniti ništa, znači taj kontakt s publikom, s ljudima i izlazak ljudi navečer kada dođu, kada posjete takvu neku manifestaciju. Ja sam se lično osjećam onako više prosvjetljen i produhovljen, tako da drago mi je zaista da je to sve krenulo. Svoje znanje i ljubav prema gitari i muzici Sivčević prenosi i na mlađe generacije. Od 2013. godine radi kao profesor gitare u Srednjoj muzičkoj školi Čestimir Mirko Dušek u Tuzli.